U odnosu na praćene parametre, kvalitet vazduha tokom avgusta je bio dobrog kvaliteta na svim mjernim mjestima. U sjevernoj zoni svi mjereni parametri su bili u dozvoljenim granicama. Podaci su Agencije za zaštitu životne sredine objavljeni na njihovom sajtu za mjesečni izvještaj o kvalitetu vazduha. Sve dnevne srednje vrijednosti suspendovanih čestica PM10 tokom mjerenja u avgustu bile su ispod propisane granične vrijednosti. Minimalna dnevna srednja vrijednost PM10 čestica iznosila je 14 mikrograma po metru kubnom, a maksimalna dnevna srednja vrijednost je 43 mikrograma po metru kubnom. Dnevna srednja vrijednost je upoređena sa propisanom graničnom vrijednošću od 50 mikrograma po metru kubnom za dnevnu srednju vrijednost, koja se ne smije prekoračiti više od 35 puta u toku godine. Za suspendovane čestice PM2,5 su propisani standardi kvaliteta na godišnjem nivou. Samo je jedna jednočasovna srednja vrijednost sumpor dioksida tokom avgusta bila iznad propisane granične vrijednosti, dok su sve dnevne srednje vrijednosti koncentracija sumpor dioksida bile ispod propisanih graničnih vrijednosti. Rezultati mjerenja azodioksida kao jednočasovne srednje vrijednosti su upoređene sa propisanom graničnom vrijednošću za jednočasovnu srednju vrijednost od 200 mikrograma po metru kubnom. Sve izmjerene jednočasovne srednje vrijednosti azodioksida tokom mjerenja u avgustu bile su ispod propisane granične vrijednosti kao i svi ostali mjereni parametri. Još jednom je potvrđeno da meteorološki uslovi i grejna sezona utiču na kvalitet vazduha u Pljevljima. Pola godine u kontinuitetu vazduh u našem gradu je dobrog kvaliteta. Sa dolaskom grejne sezone i zimskim vremenskim uslovima kvalitet vazduha ide u krajnost, pa je mnogo puta najzagađeniji čak i u svijetu.